30 godina prošlo je od posljednjeg trofeja Kupa koji je završio u Šapcu. Pre tri decenije šabački rukometni vanzemaljci po drugi put su se popeli na krov Evrope, a reprezentacija bivše države postala je svjetski prvak. U takvim uslovima naš grad se nametnuo kao logičan izbor za domaćinstvo finala Kupa Srbije. Mi smo ponosni što je završnica Kupa u Šapcu, to naravno služi na promociji grada Šapca, ali ono što je meni također drago jeste što ekipa Metaloplastike, koja je, ajde kažemo, i pored nas također domaćin ove manifestacije, ima šansu da osvoji Kup i naravno da je potrebno samo da mi kao neko ko voli Metaloplastiku, znači naši sugrađani, publika dođe u što većem broju podrži i ja bih voleo da se, evo, po ova godina ne pamti samo po osvojenoj tituli pre 30 godina, nego i da se Kup, kao što smo ovdje mogli čuti, vrati kući i da grad Šabac se opet podiči time da je osvajač Kupa ovaj put Srbije. Rukometna sredina poput Šapca zaslužuje da ugosti najbolje srpske rukometaše, kaže Božidar Đurković, generalni sekretar Rukometnog saveza Srbije. Nije slučajno što je Šapcu kao gradu dodeljena organizacija završnice finala Kupa. I kao što sam već rekao u razgovoru sa odgovornim ljudima ovdje u Šapcu i iz kluba, iz Sportskog saveza, iz Skupštine opštine, siguran sam da će ekipe koje učestvuju na finalu Kupa, dakle, garantovati jedan dobar kvalitet rukometa. Siguran sam da će dvorana biti puna u ta dva dana i želimo da napravimo jedan spektakl koji će se pamtiti, jer ova godina je godina jubileja, kako reprezentativnog, tako i klubskog rukometa. Vladica Spasojević je uverena da će turnir biti besprekorno organizovan. Lokal Patriotski nada se da će trofej namenjen pobjedniku Kupa Srbije u vis podeći rukometaši Metaloplastike. Malo pre sam rekao i predsjedniku Skupštine, kad god odem u Vesprem, na početku utakmice ja pustim 2-3 suze, jer kad vidim kako oni to organizuju, kakve infrastrukturne uslove imaju, onda mi je žao, jer smo mi pre 30 godina bili avangarda ne samo za te Mađare, već i za veći deo Evrope. I ja sam siguran da ćemo mi, koliko nam tehničke mogućnosti i uslovi dozvoljavaju, napraviti jednu zaista lepu manifestaciju i da će se u Kupu Srbije pričati pre Šapca i posle Šapca. Moj neki moto je: Kup je naš i PH treba da dođe kući gdje dugo nije bio i gdje mu je objektivno mjesto. Finalni turnir Kupa Srbije za rukometaše bit će održan 2. i 3. juna u sportskoj hali Zorka. Pored Metaloplastike za PH će se boriti i rukometaši Vojvodine, Spartaka i Partizana.